Seks popravlja raspoloženje više nego išta drugo, otkrila je studija sprovedena putem iPhone-a na 45.000 korisnika. U ovoj anketi ljudi su odgovarali na pitanje o svojoj sreći i zadovoljstvu u različitim situacijama, aktivnostima i lokacijama tokom dana. Tako su ispitanici najčešće odgovarali da su najsrećniji za Božić poslije podne u 13:50, a najnesrećniji 31. januara u 8 sati ujutro. Najsrećnije aktivnosti prema anketiranim ljudima su poređane ovim redom: seks, vježbanje, sport, koncert i bioskop, pozorište, pjevanje, plesanje, književno veče i izložba. U najnesrećnije aktivnosti spadaju posao i učenje, putovanje na posao, čekanje u redu, bolest i nepoželjni gosti.